Dobar dan, gledate 60 minuta. Evo nekih tema kojima se bavimo do 18 sati. Sve vaspitno-obrazovne ustanove biće zatvorene do 1. aprila. Nove protivepidemiološke mjere propisane za Berane i Šavnik. Masovna vakcinacija u našoj zemlji počeće do kraja aprila, poručila je ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović. Tokom njene posjete Srbiji, dogovoreno i da se crnogorski privrednici vakcinišu narednog vikenda u Beogradu. Pandemija koronavirusa i dijabetes. Šta o tome kaže endokrinolog i predsjednica Društva za borbu protiv šećerne bolesti. Autoprevoznici otkazali protestne vožnje za naredna 3 dana nakon sastanka sa potpredsjednikom vlade Dritanom Abazovićem. Osnovana regionalna platforma Od malih nogu u teatar. Dramski pedagog, producent Marija Backović o tome govori ispred studija Prazan prostor. Kontrarevolucija u petak u Kicu Budo Tomović. A na početku vijesti dana uređuje ih naša Anđela Šestović. Anđela, dobar dan. Iris, dobar dan. Evo novosti. 4 osobe preminule su od posljedica koronavirusa u našoj zemlji. Najmlađi pacijent imao je 74 godine, najstariji 76. Otkriveno je još 434 novoinficiranih. Oporavilo se 644 građana. Aktivna su 7694 slučaja. Neće biti totalnog zaključavanja zemlje, saopšteno je na konferenciji Instituta za javno zdravlje. Obrazovne ustanove počinju sa radom od 1. aprila. Postojeće mjere koje su na snazi produžene su još 7 i donijete nove za Berane i Šavnik. Na snazi je policijski sat od 21 do 5 sati ujutro. Zabranjen je ulazak i izlazak iz i sa teritorije opština. Nastava se organizuje na daljinu, zabranjene su zabavne i rekreativne aktivnosti na otvorenom i zatvorenom. Ugostiteljski objekti su pod ključem kao i tržni i fitness centri, teretane. Rade frizerski saloni, prehrambene i neprehrambene prodavnice do 20 sati. Na preskonferenciji je saopšteno da se broj hospitalizovanih smanjio. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović poručio je da stroža kontrola mjera daje rezultate. Govoreći o turističkoj sezoni, ministar kaže da je projektovano 50% profita u odnosu na 2019. Target je da se vakciniše nekih 450.000 stanovnika, 550.000 vakcina, što je do kraja maja dovoljno da se vakciniše nekih 250.000 stanovnika, što čini oko 60% ovog odraslog stanovništva. Vi znate također da je do sada registrovanih slučajeva koji su preležali COVID u Crnoj Gori nekih 17% čini mi se stanovnika. Kada to pomnožite sa nekim brojem ovih koji nisu registrovani, možda dođete do jedne cifre da je trenutno u zemlji sigurno nekih 25% ljudi već preležalo COVID. Ako saberete te dvije cifre, dođete do opet jedne koja se odnosi na broj koji je veći od 70%, koji je, ajde tako da kažemo, važan za sticanje nekog kolektivnog imuniteta. Naši privrednici moći će od vikenda da se vakcinišu u Beogradu na posebnim punktovima. To je dogovoreno prilikom zvanične posjete ministarke zdravlja Jelene Borovinić-Bojović Srbiji. Ona je poručila da se naša zemlja priprema za ljetnju turističku sezonu kako bi bila zdravstveno bezbjedna destinacija i da se masovna vakcinacija očekuje do kraja aprila. Porodična tragedija u Herceg Novom. Centru bezbjednosti tog grada prijavljeno je da je u dvorištu kuće na Luštici pronađeno beživotno tijelo. Ispostavilo se da je riječ o 63-godišnjaku kojeg je iz vatrenog oružja ubio 16 godina stariji muškarac, a koji je potom izvršio samoubistvo. O događaju je obaviješten državni tužilac u Podgorici. U toku je uviđaj. Naša zemlja bombardovana je na današnji dan prije 22 godine. Prve NATO bombe su tog dana 1999. pale na vojni aerodrom u Golubovcima. Prve žrtve u Crnoj Gori bile su u Murinu. Tada je ubijeno 6 osoba, među kojima i 2 djevojčice.
Procjenjuje se da je tokom bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, koje je trajalo 78 dana, poginulo preko 3.500 ljudi. Podsjetimo, akcija NATO alijanse uslijedila je nakon neuspješnih pregovora o statusu Kosova i Metohije, vođenih u Rambujeu i Parizu februara i marta 1999. A povodom godišnjice NATO bombardovanja, polaganje vijenaca na spomenik borcima u kasarni i u Maslinama nije bilo dozvoljeno članovima Udruženja boraca i porodica poginulih vojnika, uz obrazloženje da nemaju dozvolu Ministarstva odbrane da polože vijence. Iz udruženja su objasnili da na poslati javni dopis nisu dobili odgovor od ministarke Olivere Injac, a zbog čega će, kako kažu, tražiti njenu ostavku. A danas širom Crne Gore naše udruženje porodice poginulih boraca na spomenike polažu vijence bez ikakvog problema i na njima su prisutni predstavnici lokalnih vlasti u opštinama gdje imamo spomenike, a to je Nikšić, to je Mojkovac, to je Andrijevica, to je Berene. Dakle, tražit ćemo ostavku Olivere Injac. Ovo se ne može ovako završiti. Glumac Vlastimir Velisavljević preminuo je u 95. godini od posljedica koronavirusa u beogradskoj bolnici Dragiša Mišović. Bio je najstariji aktivni glumac u Srbiji. U glumačkoj karijeri je ostvario više od 350 uloga u pozorištu, filmu, na televiziji. Njegova najpoznatija pozorišna uloga je u predstavi Buba u uhu, a od televizijskih mnogi će ga pamtiti po ulozi magistra Đorđevića u Boljem životu. Bio je doživotni počasni član Jugoslovenskog dramskog pozorišta u Beogradu. Vlasta Velisavljević rođen je 28. jula 1926. u Beogradu. Glumom je počeo da se bavi 1938. Pet godina kasnije biva uhapšen i odveden u nacistički logor Dortmund Herde, iz kojeg je uspio da pobjegne. Velisavljević je proveo i 3 godine na Golom otoku. 3 puta se ženio i ima kćerku iz prvog braka. Naši fudbaleri od 20:45 počinju kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Hrabri Sokoli gostuju Letoniji u prvom kolu, a na debiju novog selektora Miodraga Radulovića naši fudbaleri više strijepe od lošeg terena nego od protivnika. U četvrtak pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti, vjetar uglavnom slab do umjeren sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od minus 9 do 6, najviša dnevna od minus 1 do 15 stepeni. Iris, toliko u dnevnom žurnalu. Poštovani gledaoci, ostanite u spravu. Hvala, Anđela. A u nastavku, između ostalog, pričamo o tome kako pandemija utiče na osobe sa dijabetesom, kako se liječe, jesu li možda otežane neke uobičajene procedure. Vidimo se nakon reklama. Gledate 60 minuta. Masovna vakcinacija u našoj zemlji počeće do kraja aprila, poručila je ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović. Tokom posjete Srbiji dogovoreno je i da se crnogorski privrednici vakcinišu narednog vikenda u Beogradu. Masovna vakcinacija u našoj zemlji počeće do kraja aprila, kaže ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović. Do sada u Crnoj Gori vakcinisano je nešto oko 10.000 građana, revakcinu je dobilo nešto oko 1.000 građana, ali opet kažem, imajući u vidu da je proces vakcinacije u Crnoj Gori počeo kasnije i da su sada još uvijek u toku vakcinacije prioritetnih grupa, mi očekujemo da će se s jedne strane vakcinacije ubrzati i dolaskom većeg kontingenta vakcina. Time se naša zemlja priprema da bude zdravstveno bezbjedna destinacija za ljetnju sezonu i otvorena za dolazak turista, poručuje Borovinić-Bojović. A borba protiv virusa ima smisla samo ako snage udruže sve zemlje regiona, kaže ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar. Delimično uspevamo u tome. Kada će biti kraj, to niko ne zna, jer ova korona nas stalno iznenadi i stalno nam pokaže da mi dovoljno nismo naučili o njoj. Da li se radi o mutaciji sojeva, da li se radi o nekim drugim stvarima, da vas ne opterećujem, ali jednostavno morate da budete 24
časa na oprezu. Prvi korak ka zajedničkoj borbi počeće već narednog vikenda. Privredna komora Srbije je za privrednike iz regiona, među kojima su i crnogorski, obezbijedila 10.000 doza vakcine AstraZeneca. Veoma je jednostavan proces, dakle treba firme da se jave nadležne privredne komore, u ovom slučaju privredne komore Crne Gore, ona će nama proslediti podatke i da vrlo jednostavnom procedurom to završimo, da dođu u Beograd, vakcinišu se, posle revakcinišu. Pozivam naravno i ovim putem apelujem da svi privrednici Crne Gore odreaguju i prijave se na ovaj zaista prijateljski poziv da se vakcinišu, osobito naravno se ovo odnosi na privrednike iz turizma. Ministarka je pokrenula pitanje nabavke vakcina protiv koronavirusa koje će se proizvoditi u Srbiji. Iz Beograda poručuju da je naša zemlja među prvima pokazala zainteresovanost te da će biti ispoštovana kada krene proizvodnja. Pacijenti koji imaju dijabetes jedna su od ugroženih grupa kada su u pitanju posljedice infekcije koronavirusom. Kako se liječe? Jesu li neke uobičajene procedure otežane? Naša Kristina Bajić pita endokrinologa Valentinu Vujović-Kalinić, koja je i predsjednica nevladine organizacije Plavi krug. Koliko je trenutno osoba sa dijabetesom oboljelo od koronavirusa i kakva je njihova klinička slika? U nastavku razgovaramo sa doktorkom Valentinom Vujović-Kalenić. Doktorka, dobar dan. Dobar dan, bolje vas našla. S obzirom da dijabetes je jedno od najzastupljenijih oboljenja masivnih nezaraznih bolesti, pa Crna Gora ima negdje oko pacijenta oko 50.000, procentualno tome znamo da oko 87.000 imalo COVID infekciju, sigurno da 30% od tih pacijenta koji su preležali i bolovali od korone, oni imaju dijabetes. Znači 30% od ukupne broja osoba oboljelih od dijabetesa od korone, od COVID infekcije su i 30% pacijenta sa dijabetesom. Kako oni podnose koronu? Pa s obzirom da su oni rizična grupa su iz više razloga, prije svega loša glikoregulacija i pacijenti koji imaju šećernu bolest nisu dobro većina regulisani, njih dvije trećine, a zna se da je ovo multiorganska bolest i da pacijenti su obično dehidrirani, sama korona po sebi pravi dehidrataciju organizma i onda ti pacijenti su dosta loše regulisani. Mi, nažalost, tokom COVID infekcije imali smo puno novo otkrivenih pacijenta sa dijabetesom, što mi inače znamo da na jednog otkrivenog pacijenta uvijek postoji jedan neotkriveni pacijent. Opet, COVID infekcija, kao i bolest gojaznosti, ili gojaznost je sama po sebi bolest, pa dovodi do češćeg broja oboljelih od tipa 2 šećerne bolesti, pojavilo se da pacijenti, pored toga što su dobili COVID infekciju, su u bolničkim uslovima izazvani ili samoterapijom ili terapijom infekcijom COVID postali novo otkrivanje dijabetičari, pa im u jednom momentu po izlasku iz bolnice, upravo sam odradila kontrolu čovjeku koji je izašao sa inzulinom. Do juče nije planirao da bude uopšte, čak nije ni znao da ima šećernu bolest, a kad je izašao, velika trauma po njih bude inzulinska terapija. Kako se liječe osobe koje imaju dijabetes, koje obole od korone? Pa liječe se kao i sve druge osobe, s tim da terapijski pristup kod osoba sa dijabetesom je i kortikosteroidna terapija koja dodatno podiže nivo glikemije u krvi i samim tim ih čini još rizičnijim i još osjetljivijim. Ali ono što je suština priče je da pacijenti, odnosno naši slušalci, čuju da se i oni mogu uspješno izličiti, mada isto se zna da je veliki broj oboljelih i sa smrtnim ishodom su pacijenti sa šećernom bolešću. Međutim, situaciju ne možemo promijeniti, ne možemo i sad sve regulisati, ali treba da rade na tome da uzimaju što više tečnosti, da mjere nivo glikemije u krvi i da povećavaju unos vode, odnosno napitaka koji može da posluži za regulaciju šećerne bolesti. Koliko je njima otežano uobičajeno liječenje ako imaju koronu? Pa s obzirom da oni ne mogu da šetaju i da se u jednom momentu kad su bile mjere izolacije, pacijenti sa šećernom bolešću nisu mogli da biste održali i da biste imali dobru glikoregulaciju, neophodno je da uzimate redovnu terapiju. 5 faktora je neophodno da budete dobar pacijent, a to je da imate ishranu i fizičku aktivnost adekvatnu samoj dijagnozi, koja najčešće ne ima simptome, zbog toga imamo jako puno novo otkrivanje. Znači, ishrana, fizička aktivnost su osnovni preduslovi da budete dobar pacijent. Edukacija, da mnogo znate o dijabetesu, čak i to kad su vam visoke vrijednosti glikemije, kako da to iskontrolišete ili kako samom sebi da pomognete.
onda pored fizičke aktivnosti i edukacije neophodno je da radite samo kontrolu i da uzimate redovnu terapiju. Znači, pet faktora je potrebno da biste bili dobar pacijent. Ukoliko nemate mogućnost fizičke aktivnosti, u stanju ste slabe pokretljivosti, vezani ste za kuću ili ste u stanju izolacije ili u stanju bolesti, vi onda to morate u kućnim uslovima ili u bolničkim uslovima uz pomoć medicinskog osoblja da ostvarite. Kad treba da se jave osobe sa dijabetesom, sa kojim simptomima se javljaju uobičajno? Pa obično prate histersimptome, mada mi smo često imali i pacijente sa ketoacidozom, znači u stanjima kome, pred kome, koji dođu sa dobrim glikoregulacijom, nedavno smo imali sa dobrim šećerom, došla su pacijentkinja u stanju pred kome, što je COVID prouzrokovao. COVID mijenja stanje čak i dobro regulisanih pacijenata. Ovo je jedna neobičajna infekcija koja je sve ono što je loše kod pacijenta, odnosno kod osobe, iznijela na vidjelo. Evo, možemo da se osvrnemo na samu vakcinaciju. Pa preporučiva, jedini lijek u zaraznim bolestima je vakcina. Tako da tu nema dileme i pitanja da li treba da se vakcinišemo. Apsolutno je pitanje, jer mene to ovih dana i sve moje kolege endokrinologe pitaju pacijenti, da li i endokrinologe i reumatologe koji imaju neke druge hronične bolesti, pitaju da li treba da se vakcinišu. Svi su pacijenti za vakcinaciju, postoje pacijenti koji ne mogu, odnosno osoba, nisu to pacijenti koji ne mogu da se vakcinišu ukoliko imaju neke alergijske reakcije na komponente vakcine ili osobe koje imaju akutno respiratornu infekciju, znači akutno stanje, bilo to autoimuno stanje ili neko maligno oboljenje, gdje trebaju da naprave konsultaciju sa svojim ordinirajućim doktorom. Što se tiče endokrinoloških pacijenata, i pacijenta sa dijabetesom, oni apsolutno su neko ko spada u red hitnosti za vakcinaciju. Doktorka, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Iris, to bi bilo to za ovo uključenje. Hvala, Kristina. A sada idemo do radija Titograd. Čeka nas naš Božo Bulatović. Božo, dobar dan. Dobar dan, Iris. Veliki pozdrav iz studija Titograd radija. Evo i ja. Jednom kad završim izlaganje, da kažem studio. To ćemo onda za nekoliko minuta. Nove protivepidemiološke mjere, između ostalog, vrtići, škole, fakulteti u 13 opština neće raditi do 1. aprila. Pa dobro, evo, vidimo da je to šareno. Prvo je bila objavljena informacija, će to biti za sve škole u Crnoj Gori na sajtu vlade. Međutim, doktorka Božović je na kraju preskonferencije rekla da je u pitanju greška i onda je nabrojala gradove u kojima će ipak biti nastava, u kojima će se odvijati nastava. Tako da, eto, hajde da ne pričamo mi, mislim da sem škola i te spoljne granice, većina onih ljudi koji malo prate situaciju kažu da treba zatvoriti na 15 dana sve i tako pokušati da napravimo bolju epidemiološku situaciju. Eto, droni su drugačijeg mišljenja koji trenutno vode cijelu tu priču, tako da ajde da se nadamo da ide na bolje, kao što vidimo ovih dana, kao smo rekli juče, ima taj neki blagi pad u novo zaraženima i u smrtnim slučajevima koliko vidimo, tako da eto, to je ono što sigurno nas na neki način daje nam nadu, ali isto tako strahujemo i za djecu, jer kao što si juče rekla, u kliničkom centru je bilo hospitalizovano preko 30 djece, troje je bilo na kiselniku. Dakle, sve se, kao što rekao juče, može stići samo kad sačuvamo zdravlje. Ministarka zdravlja najavila je da bi masovna vakcinacija trebalo da počne do kraja aprila, a naši privrednici mogu se vakcinisati u Beogradu narednog vikenda. Pa puno je građana iz Crne Gore se vakcinisalo u Beogradu. Ne znam da li ste vi ispitivali te priče i da li ste vi čuli, kao što sam ja čuo, da dosta ljudi odavde već i prije cijele ove priče otišlo u Beograd, vrlo lagano se vakcinisali protiv COVID-19, ali mogu reći nekako samo moramo imati neke tačnije informacije. Sve se nekako kreće u domenu pretpostavki ako, dako, kad bude, dako dođe i tome slično. Jednostavno, bolje da, što kažu, imamo precizne informacije, bit će 60.000, pa praviti onako kombinatoriku na to, nego na nekim odloženim, jer ako dako dođu, pa očekujemo da će doći. Malo je tu nekih preciznih i datum i odgovora, ali ja u svakom slučaju očekujem, bez obzira što naravno u ovakvoj situaciji niko ne može
precizirati datume i znamo da kako na granicama sve ide i od prolaze do trgovina. Jasno je zbog čega je to tako, ali opet moramo na neki način prije svega ljudima ovu vakcinaciju približiti i objasniti da zaista treba da se vakcinišu. Ovaj broj koji stoji u uglu ekrana 1717 treba da bude svim građanima onako negdje na periferiji mozga da shvate da je to izlaz iz cijele ove priče i da trebamo svi da budemo jedinstveni u tome i da prije svega zajedničkim snagama pobjedimo ovu opaku bolest. O vakcinaciji ćemo govoriti i sjutra, a autoprevoznici su otkazali protestne vožnje koje su bile planirane za naredne dane. Kažu da je to odlučeno nakon sastanka sa potpredsjednikom vlade Dritanom Abazovićem i da čekaju neki odgovor do ponedjeljka. Pa eto, sigurno da, što kažu gdje ljudi, tu je i dogovora. Nadam se da među njima je takva situacija, da će se dogovoriti i da će se razumjeti, jer nikom nije u interesu da bilo ko u ovako teškoj situaciji, posebno prevoznici, na taj način traže svoje pravo. Prema tome, apsolutno im treba izaći u susret i pružiti im ruku koliko se može u nekim realnim okvirima i siguran sam da će oni to razumjeti, ali mislim da nije dobro da dolazi do ovakvih situacija, da se sve nešto traži sa ulice i da se tek nakon pritisaka dešavaju neke stvari u ovoj zemlji. Tako da mnogo je ljepše, ja mislim da se i prije takvih stvari dogovaraju ljudi i da prave neke dogovore i ono što je korist prije svega za cijelu zemlju. Osnovana je i regionalna platforma Od malih nogu u teatar i jedan od problema koji su primijetili organizatori je da mladi sve više imaju želju da napuste svoju zemlju. Pa eto, realno takva je situacija u Crnoj Gori. Nažalost, i roditelji moje generacije i svi mi, nažalost, želimo da naša djeca idu u neku ljepšu i srećniju zemlju. To je realnost i samo bi bili licemjeri lagali kada bi rekli nešto drugo. A naravno, mi smo živjeli i radili ovdje da živimo i stvorimo neku ljepšu zemlju, da naša djeca žive u najljepšoj zemlji. I to je zaista poražavajuće i to mora da se promijeni. To mora da se promijeni tako što ćemo dati debeo razlog svim mladim ljudima da im nikad ne padne na pamet da idu odavde iz razloga što ipak ovdje mogu biti najbolji, najplaćeni i najsrećniji. Eto, ako do toga dođemo, siguran sam da ćemo onda svi biti srećni i da ćemo na onoj listi najsrećnijih zemalja tamo biti negdje, ako ne najsrećniji kao Finska, pa bar da budemo tu negdje iza. Jer mala smo zemlja, lijepa smo zemlja, imamo resurse, možemo mi lijepo da živimo. Košarkaši su sinoć bili uspješni, večeras igraju fudbaleri, kažu da ih brine teren u Rigi. Pa brine teren, brinu i suparnički igrači. Mnogo je briga za one koji strče na teren, ali ja mislim da brige prestaju kada se osvira početak utakmice, jer naši onda momci, bez obzira da im stavljaju prepreke i da moraju preko njih da trče, siguran sam da će večeras doći do protivničkog gola i da će tresti mreže. Prema tome, želim prije svega da našem selektoru Raduloviću čestitam početak rada sa reprezentacijom. Želim mu uspjeh i želim da pokažemo da zaista eto, imamo domaće stručnjake koji mogu da nas vode do najvećih rezultata. A šta se sluša danas na Radiju Titograd? E pa, danas ne možemo reći da je domaći bend na repertuaru Hit dana bio, ali Pocket Palma, Daleki poljubci, jedna vrlo moderna, lijepa pjesma, zato se i našla tu, ali čim se nađe neki adekvatan bend, pjesma koja dolazi iz svojih prostora, vi znate da je Titograd Radio prva adresa koje se uvijek obrate i mi s velikim zadovoljstvom uvijek im izađemo u susret, ako to naravno u okvirima dobre pop-rock muzike. Božo, hvala ti na razgovoru. Ponovo se čujemo i vidimo sutra. Hvala i tebi, Iris. Pozdrav tebi, ekipi, gledalcima i kao što si rekla, sutra da budemo živi, zdravi i sa mnogo lijepih informacija.
Autoprevoznici su otkazali protestne vožnje za naredna tri dana nakon sastanka sa potpredsjednikom vlade Dritanom Abazovićem. Iz NVO klaster prevoza kažu da im je saopšteno da će Abazović kontaktirati nadležne ministre i upoznati ih sa zahtjevima prevoznika. Prvi odgovor očekuje se do ponedjeljka. Ono što nas stvarno ohrabruje je taj pomak koji je napravljen, taj sastanak koji je stvarno protekao u jednom lijepom tonu i nadamo se da će uroditi plodom. Za sljedeću nedelju su zakazana nove protestne vožnje koje su u dogovoru sa našim članstvom zakazane iz prostog razloga zbog predostrožnosti da bi bili u zakonskim okvirima najavljeni, jer u slučaju da do ponedeljka, kako smo dobili uvjeravanja, ne budemo imali neke konkretnije odgovore po pitanju pomaka komunikacije, da imamo eto čistu i zakonsku osnovu da nastavimo s tim protestnim vožnjama. Unija slobodnih sindikata pokrenula je elektronsku peticiju protiv ukidanja neradne nedjelje u trgovini. O tome naš Aleksandar Kalezić. Unija slobodnih sindikata pokrenula je online peticiju protiv ukidanja neradne nedelje u trgovini. Mi o ovome razgovaramo sa generalnim sekretarom Srđom Kekovićem. Prije svega, dobro večer. Dobro večer. Recite nam kako zainteresovani građani mogu da popune ovu peticiju i koliko već ima potpisanih mjesta? Pa mi smo prije nekih 8 dana prijavili taj zahtjev, podnijeli zahtjev za da nam se odobri ta elektronska peticija. Rok je za odobrenje 20, ali smo uspjeli da za nekih 8 dana dobijemo pozitivan odgovor. Ja koristim priliku da se zahvalim predstavnicima Ministarstva ekonomskog razvoja koji su u tom dijelu napravili, ajde da kažem, iskorak. Druga stvar, imali smo zatim drugi problem, nisu mogle nove lične karte da potpisuju tu peticiju, ali opet zahvaljujući predstavnicima Ministarstva javne uprave, što moram da pohvalim, to smo pitanje riješili u roku od jednog dana i mi smo faktički tek juče počeli tu sveobuhvatnu kampanju. Obraćamo se našem članstvu, obraćamo se crnogorskim građanima i građankama, želimo da provjerimo negdje sebe, Uniju slobodnih sindikata, jer mi kampanju za neradnu nedjelju vodimo od 2009. godine. Ta kampanja je urodila plodom, malo je čudno, ali tek kada su poslodavci, odnosno Odbor za trgovinu Privredne komore, kad su 2019. godine oni rekli da treba da se uvede neradna nedjelja i oni su obrazložili to istim nekim razlozima koje smo mi cijelo vrijeme od 2009. navodili, od toga da primjer radi samo zadovoljan radnik je dobar radnik, da treba radnicima omogućiti da nedjeljom budu sa porodicom, da će imati manje troškove i struje i ne znam druge, i manje radnika će morati da angažuju i svašta nešto, i konačno su i sami rekli da neće pasti promet, jer ono što moram da kupim, kupit ću drugi dan ako ne u nedjelju, jer moram da kupim. E sad imamo čudnu situaciju, nakon što se to desilo, nakon što je to vlada usvojila i što je 20. oktobra u stvari počela se primjenjuje ta neradna nedjelja, od istoga trenutka je opet od strane poslodavačkih organizacija krenula kampanja da se ta neradna nedjelja ukine. Umeđu vremenu je došlo i do promjene vladajuće znači strukture i mi smo očekivali stvarno da nova vlada ovo pitanje neće otvarati. Nažalost, imamo signale da hoće, tim prije što vidjeli smo da je predsjednik vlade primio nekoliko navrata predstavnike poslodavačkih organizacija. Na drugoj strani, Uniji slobodnih sindikata Crne Gore čak nije odgovorio na naš zahtjev iz decembra da nas primi na razgovor kako bi otpočeli socijalni dijalog. Jako smo više puta intervenisali, ni toliko nas nije udostojio. I mi smo jednostavno bili primorani da pokrenemo tu elektronsku peticiju i da vidimo da li smo mi na pogrešnom putu ili stvarno je ovo nešto što je interes 40.000 porodica u Crnoj Gori koje rade u trgovini, s tim što je naš stav da neradna nedjelja treba da bude i u drugim djelatnostima, primjer radi građevinarstvo i da ne navrajam, gdje god nije djelatnost takve prirode kao što je zdravstvo, kao što je komunalna usluga, kao što je željeznica ili elektroprivreda, gdje je određena radna mjesta moraju biti 24 sata tokom svih 7 dana pozicionirana. Koji je cilj kada skupite određeni broj potpisa koji vam treba i koji je to broj potpisa? Koliko vam treba potpisa da bi nastavili dalje? Evo, znači prvo što je bitno jeste da se radi o elektronskoj peticiji koja je na sajtu vladinom i koju administrira Ministarstvo javne uprave. Znači tu nema prevare. Tačno znamo svakog trenutka koliko je naših članova i naših sugrađana i sugrađanki tu peticiju potpisao. Ako ta peticija bude potpisana od strane više hiljada
građani i građanki, da ne kažem desetina hiljada, što iskreno mislim da ako bude ispod 10.000, da to onda nije to, onda smo mi na pogrešnom putu, ali kažem, ukoliko bude potpisan sa više od 10.000 potpisa, znači to znači da vlada treba da tu inicijativu odbaci, odnosno da je ne razmatra. Kad kažem 10.000 potpisa, to kažem sa sljedeće pozicije. Peticija je postavljena tako da traži čak i ono što nije trebalo da traži, odnosno traži se broj lične karte, ali se traži jedinstveni matični broj građana, što je veoma čudno, jer to broj koji je zaštićen. Zašto se traži pored broja lične karte taj broj? I to će možda biti jedno otežavajuća okolnost za nas, što mi smo morali da prihvatimo, jer brojni građani i naši članovi neće htjeti da unose taj broj u taj sistem, jer se tamo, pored ostalog, kad popunite te podatke, broj lične karte, JMBG, ime i prezime, imate još dva koraka. Prvi korak je morate da čekirate u jednoj kockici da ste saglasni da što ste dali te podatke i ne odgovaraju sad na neki način oni za taj sistem. I naravno ima još jedan korak, a to je da unesete jednu šifru koju vam svaki put kad uđete i dobijete odobrenje da možete glasate, morate da popunite, što ljudi koji informatički nisu dovoljno pismeni teško znaju i onda to bude barijera. Dakle, to je barijera, a barijera je i to što neki se plaše jednostavno da to potpišu, plašeći se da će to biti negdje dostupno njihovim poslodavcima i tome slično. Tako da mi ćemo imati, i svjesni smo toga, veoma ozbiljne prepreke u potpisivanju peticije, ali mislim da neka cifra oko 10.000 potpisa, da je to ona cifra koja bi nama dala satisfakciju da smo na pravom putu kad je u pitanju naša kampanja, da se ne dira neradna nedjelja, jer ona je mukotrpno posle, evo, 2009. dakle 10 godina kampanje je trebalo da bi se to desilo i evo, konačno smo tu. Postoji li neki drugi način na koji bi poslodavci mogli zaposlenima da daju slobodan dan, da to nije neradna nedjelja? Slušajte, zakon o radu propisuje da, znači, u toku, znači, da svaki zaposleni ima pravo na jedan slobodan dan u toku sedmice. Oni zaposleni koji moraju da rade nedjeljom, zakon je prepoznao ko mora da radi nedjeljom. Moraju da rade samo oni koji rade, recimo, sa tehnologijom koja mora 24 sata da bude u funkciji, kao što je, recimo, kombinat aluminijuma. Tu ne smije proces da stane. Ali ako ja taj dan radim nedjelju, oni mora dati prvi ili drugi ili treći naredni dan u sedmici slobodan dan. Dakle, to je obaveza, to je po međunarodnim propisima, ali i domaćem zakonodavstvu. Ali u zakonu o radu Crne Gore piše da je nedjelja dan sedmičnog odmora za svakoga, osim za one koji moraju da rade nedjeljom. A malo prije sam rekao u prethodnom odgovoru, ko su ti? Od zdravstvenih radnika, komunalnih službi, elektroprivrede i da ne nabrajam sad. Znači, oni neki moraju da budu na tim pozicijama, jer jednostavno ne bi funkcionisao sistem. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vam. Iris, toliko od nas za ovo uključenje. Vraćamo se u studio. Osnovana je regionalna platforma Od malih nogu u teatar. Organizatori iz Crne Gore, dramski studio Prazan prostor. Sa nama je ispred institucije psihološkinja, dramski pedagog, producent Marija Backović. Marija, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Šta je cilj ove regionalne platforme i ko su učesnici? Regionalna platforma Od malih nogu je zapravo nastala iz želje nas šest mladih umjetnica iz regiona da ukažemo na važnost pozorišta za djecu i mlade, da ojačamo taj sektor, da podstaknemo kolege koji su također mladi ili su stariji, a do sad nisu imali prilike da se bave pozorištem za djecu i mlade, da razvijamo publiku, da afirmišemo stvaraoce koji su već u tom sektoru i da uvežemo cijeli region. Zapravo nekakva, da kažem, težnja jeste da dođemo do toga da iskoristimo to što smo jedan zajednički prostor i u jezičkom smislu prilično, ili da se razumijemo, da proširimo to tržište, da budemo zdrava podsticajna konkurencija jedni drugima i da učimo jedni od drugih. Jer konkretno u Crnoj Gori pozorište za djecu i mlade je jako nerazvijeno, dok recimo u zemljama regiona kao što su Slovenija i Hrvatska to nije slučaj. Dakle, mi smo četiri organizacije iz Srbije, Slovenije, Hrvatske i Crne Gore koje su pokrenule ovu platformu, a platforma će samo rasti i rasti jer sad već pravimo bazu umjetnika iz ove četiri zemlje. Nadamo se u skoroj budućnosti da će nam se priključiti i Bosna i Hercegovina i Sjeverna Makedonija. I eto,
Koristim je ovu priliku iz Crne Gore sve kolege i koleginice koji možda do sada nisu čuli za ovu platformu da posjete sajt www.odmalihnogu.org, da vide o čemu se radi i da popune pristupnicu kako bi postali dio naše mreže i učestvovali u daljim aktivnostima. Naveli ste u okviru programa Dijalog za budućnost da definitivno nije lako biti mlad, da je vrlo važno razumijevanje i saradnja. Šta ste uradili po tom pitanju? Šta ste primijetili možda? Koliko mladi uopšte su spremni da sarađuju jedni sa drugima? Pa taj projekat se zove Umjetnost razumijevanja i on je realizovan u sklopu zapravo tog regionalnog velikog projekta Dijalog za budućnost. To je još jedna od aktivnosti dramskog studija Prazan prostor. Bio nam je od izuzetnog značaja jer u ovoj korona godini, zapravo sada već drugoj korona godini, to je bio jedini projekat koji smo uspjeli da realizujemo uživo. I imali smo tu sreću da 34 mladih ljudi boravi na istom mjestu 10 dana. Cilj projekta jeste bio da se ruše te granice, jeste bio da se upoznajemo, da se razumijemo, jer nekako smatramo da je vrlo važno to razumijevanje i da jeste neka vrsta umijeća. Jer kako bismo razumijeli ovog preko puta sebe, moramo da spustimo i neke svoje barijere i neke svoje granice i da otvorimo sebe, jel te, kako bi to bila neka razmjena. Ja vjerujem da umjetnost briše granice, zaista. A da li mladi sarađuju međusobno? I te kako. Samo im moramo pružiti šansu. Oni su suštinski željni toga. Mi smo danas skloni da pričamo o tome kako su mladi otuđeni zbog tehnologije i svega. I to jeste tačno, ali ne smijemo da zaboravimo da u svakom od njih zapravo čuči jedan vapaj za pažnjom, za prijateljstvom, za razgovorom. Nekad to ne umiju možda da artikulišu, nekad ni mi odrasli to ne umijemo da artikulišemo, pa možda ni ne vide to od nas i o tome treba razmišljati. Tako da oni su za saradnju, za razgovor, za tu vrstu projekata uvijek raspoloženi, a to ima nevjerovatne benefite po njih i njihov dalji razvoj. Uočili ste i da je nacionalizam jedan od problema. Jesu li mladi zatrovani, da tako kažemo, razlikama koje im se možda čak i nameću? Apsolutno. Ja u posljednje vrijeme govorim o tom nekako jačanju desničarskih snaga koje je vrlo zastupljeno u cijeloj Europi. To je i globalno. To je jedna stvar koja nas čeka, izgleda, u ovoj eri. I mladi od toga nisu izuzeti. Porast nacionalizma, posebno u našim balkanskim zemljama. Dakle, mi svi znamo da imamo i zajedničku prošlost. Ona je nekad bila lijepa, nekad je bila ružna, ali i dalje je zajednička i naša je. I vrlo je važno da mladi iz regiona komuniciraju, da razgovaraju o tome. I da mijenjaju stvari. Apsolutno, ali oni ih mogu mijenjati samo ako upoznaju one preko puta. Tako je. Jer postoji taj jedan sindrom kojem smo mi ovdje jako skloni, a to je predanje s koljena na koljeno. Dakle, mi sad govorimo o generacijama koje odrastaju na pričama, na mitovima i tako dalje i javljaju se predrasude. Usudit ću se da kažem da nisu zatrovani, jer mi se čini da kad je neko zatrovan, otrovi već u krvi i malo šta možemo da uradimo. Čini mi se da je ovdje više slučaj da su preplavljeni time, da im se to toliko nameće, a jako malo znaju. Jako malo znaju. Znate, te vrste predrasuda uvijek su posljedica neznanja, neinformisanosti, manjka putovanja, lošeg standarda života i takvih stvari. I mi smo ti koji trebaju da ih podstiču. Mi smo ti koji trebaju da ih podstiču i da im otvaraju prostor za dijalog. Onog trenutka kad ih spojite i kad počnu da razgovaraju, nevjerovatno je kako padaju te predrasude. Prosto same od sebe. Jer one su neutemeljene, nemaju na čemu da se drže. Još jedan problem koji ste primijetili je da većina želi da napusti svoju zemlju. Dakle, rasipamo naše talente. Apsolutno. Puštamo im, nekako im dozvoljavamo da tek tako odu. Ne samo da im dozvoljavamo, meni se čini da ih pomalo i tjeramo. I to je problem također svih balkanskih zemalja. Sve zemlje se suočavaju sa istim problemom. Dakle, kad god ih pitate zašto bi ostali, uvijek vam kažu da je to zbog lijepe prirode i porodice. To su nam izgleda najveći kvaliteti. A zašto odlaze, spisak je mnogo dugačak. I to mora da nas brine, zato što mladi ljudi su naša budućnost. Mi ako ne brinemo o budućnosti, ne znamo čemu onda treba da brinemo. Valjda, evo ja recimo nisam roditelj,
još uvijek, ali radim sa djecom i radim sa mladima i valjda je naš zadatak da obezbijedimo za njih bolju budućnost, a da ne pričamo onima koji imaju svoju djecu. Mnogo su nezadovoljni, mnogo su nesretni upravo zbog tih podjela, upravo zbog tog pritiska, brojnih manipulacija koje se dešavaju, lošeg standarda života, nezadovoljni su prosvjetnim, zdravstvenim sistemom. Sve su to stvari koje oni vide. Ok, možda su za neke stvari indoktrinisani, možda im je previše, ali u svakom slučaju oni negdje tamo vide bolju budućnost. Ne znam, ja sam uvijek za to da se putuje, uvijek sam za to da se odlazi, da se studira, da se proba. Može i da se živi negdje vani, nije to problem. Ali je mnogo tužno da mladi ljudi nemaju priliku da žive onako kako žele u svojoj zemlji. I tu priliku... I da nemaju neki osjećaj pripadnosti ili negdje razmišljanje da imaju gdje da se vrate. Apsolutno. A evo, ovih dana su vrlo aktuelne teme o identitetu, kulturi, državi i tako dalje. Sve to ne postoji bez ljudi. Ako ljudi odu, ne znam zašto se borimo i ne znam šta stvaramo. Tako da to nisu stvari koje su odvojive. Moramo da se bavimo pravim stvarima. Prave stvari su naši resursi. To su naši mladi ljudi i djeca koji će sutra da grade još bolju zemlju. Jel? I definitivno bi najveći poraz bio to ako su mladi ljudi tužni. Zbilja je tako. Šta su naredne konkretne aktivnosti? Što se tiče... Mogu da kažem dramskog studija u potpunosti. Da. Mi trenutno radimo na novoj predstavi Ana Karenjina. Nadam se da ćemo uspjeti da imamo premijeru sa publikom. Osim toga, počinjemo i sa novim projektom u saradnji sa Centrom za socijalni rad. Riječ je o mladima sa problemima u ponašanju. Ovaj projekat Umjetnost razumijevanja je sada u završnoj fazi. Na našem YouTube kanalu i stranicama na društvenim mrežama možete pronaći video materijale. Zaista jedan sjajan projekat. Nadamo se da će se i nastaviti. A što se tiče platforme Od malih nogu, u nekim sljedećim fazama zapravo organizovat ćemo niz regionalnih konferencija, dakle teorijski program u smislu razgovora. Ali nismo nikako za to da se samo razgovara. Taj razgovor zapravo služi da stvorimo neki temelj na kojem ćemo da gradimo. Idemo na konkretne stvari koje se sistemski moraju mijenjati u tom polju. Niz nekih edukativnih programa da ojačamo tu oblast pozorišta za djecu i mlade. Moramo da znamo, moramo da mijenjamo iskustva, moramo da se otvorimo, da vidimo gdje su naprednije zemlje pošle. Tako da biće zaista nekih super stvari koje planiramo i čini mi se da je to jedna stvar koja će trajati dugo, dugo, dugo i biti super prilika za možda i one koji do sad ili nisu išli u pozorište ili se nisu bavili pozorištem za djecu i mlade da shvate da je to fantastična oblast. U skladu sa ovom pričom koju sam i malo prije o mladima govorila, od malih nogu, dakle moramo da idemo i u pozorište. Tako je. Radujemo se novim prilikama za druženje, za gostovanja. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. A kontrarevolucija igra se u petak u Kicu Budo Tomović. O tome Aleksandar Kalezić. Predstava Kontrarevolucija održat će se u petak u Dodest sali Kica Budo Tomović. Sa nama je tom prilikom glumac Jovan Dabović. Jovane, prije svega dobar dan. Dobar dan, kako ste? Za one koji ne znaju, recite nam, podsjetite nas u stvari priče ove predstave. Ovo je jedna priča o sudaru svjetova, o sudaru inteligencije i budućnosti. Futuristička je jedna drama sa primjesama komedije koja je tu da ukaže na nepriliku, na dešavanja u zemlji, u svijetu, u samim ljudima, da nas vrati na ono što je zapravo čovjek. Da nas podsjeti šta je čovjek i šta bi čovjek trebalo da bude. Tri su glumca, dobra saradnja, dobra energija. Recite nam kakve su bile reakcije na premijeri. Na premijeri je bilo fantastično. Tolike ovacije nisam vidio još poodavno. Zaista je publika oduševljena i jako dobro je prihvatila tu predstavu. Reaguju fantastično. Uvijek reaguju na drugačijim mjestima, što znači da imamo neki kvalitet. Manje ljudi je u sali. Vi ste jednom prilikom rekli da je zahtjevnije igrati pred manje ljudi. Pa zahtjevnije jeste, jer ta količina energije koja je povratna od publike, što je manji broj gledalaca, manja je ta energija i onda mora da se još više puni i sama radnja i sami glumci i scena.
Međutim, u periodu kada je sve nekako neizvjesno i kada je sve stalo, bitno imati nešto ovako, nešto što se i dalje održalo. Kako ne, mi smo zaista zadovoljni zato što nam je ovo evo skoro za nepuna dva mjeseca već osmo igranje ove predstave, što je u ovoj situaciji i u ovom vremenu zaista fantastičan uspjeh. Nažalost, je to uspjeh. Tako da, srećni smo što igramo. Imate li podatak koliko ljudi može biti u sali? 30 ljudi u maloj sali, a 50 je u velikim salama, što ja mislim da nije najidealnije rešenje zato što se u pozorištu stvarno strogo vodi računa i o distanci, nose se maske, mjeri se temperatura na ulazu, tako da mislim da bi to nešto bilo nominalno nekih 30% kapaciteta da se popuni, pa sad ima nekih pozorišta, evo kao što je Crnogorsko narodno pozorište, ima blizu 400 mjesta. Ja mislim da bi trećina bila sasvim idealna. Možemo li govoriti o nekim vašim budućim projektima, smije li šta da se planira? Evo, počeli smo da radimo upravo u Crnogorskom narodnom pozorištu jednu predstavu. Danilo Marunović režira, The Effect se zove predstava. Radimo probe, sve je kako treba po propisima da bude, vidjet ćemo što će biti i kako će biti. Nikad ne znamo šta nam donosi sljedeći dan. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vam. Idemo kratko na reklame. Ostanite uz Prvu i 60 minuta. Dobrodošli nazad. Idemo do studija Ekskluziva. U svijet show biznisa uvodi nas naša Marija Radulović. Marija. Dobroveče, draga Iris. Nikola Rađen se razveo, igrao u inostranstvu, a o njemu i njegovom životu posljednjih mjeseci se pisalo i pričalo u medijima. Mi smo iskoristili njegov povratak u Srbiju i malo porazgovarali. Pjevačica Zorica Brunslik, kao i većina njenih kolega, ne radi i nema posla, ali se nada da će u skorije vrijeme uspjeti da održi dugo najavljivani koncert, jer, kako i sama kaže, uželjala se muzici, ali i svojoj publici. Ove i još mnoge zanimljive vijesti sa regionalne i inostrane showbiz scene imaćete prilike da gledate za nekoliko sekundi u Ekskluzivu. A s jutra provjeravamo kako funkcioniše novi punkt Doma zdravlja Podgorica. Govorit ćemo i o potencijalnom otvaranju privatnih vrtića. Gledajte nas od 17 sati. Ostanite uz Prvu.